Pred vama je treća sezona regionalnog magazina Robin Hood. TV kolaža problema, nedaća i borbi u svakodnevici Balkana. Serijala koji je rođen u Crnoj Gori, ali već duže vrijeme živi kao ispovjedonica tranzicionih gubitnika iz pet zemalja. Pišite nam na office@nvo35mm.com ili skinite aplikaciju e-Robin sa Google Play ili Apple Store i prijavite vaš problem našem timu. Neka se vaša priča čuje. Ruska invazija na Ukrajinu je tektonski poremetila svijet i uzdrmala temelje mira i demokratije na evropskom tlu. Besmisleni rat koji je pokrenula Rusija i koji je rezultirao nelegitimnim pripajanjem dijelova Ukrajine nije imao samo posljedice u izgubljenim životima, već je dobro uzdrmao svjetsku ekonomiju. Ali naš fokus je na Balkanu. Izbjeglice, inflacija, nestašica hrane i energenata. Pečat Putinovog nerazumnog akta agresije itekako su osjetile zemlje regiona. Koliko i u kojoj mjeri, čućemo iz čak pet zemalja i na pet jezika. Kroz priče naših kolega iz Crne Gore, Sjeverne Makedonije, Srbije, Bosne i Hercegovine i Kosova. Izuzetno visoke cene svih proizvoda, nestašice namirnice poput ulja, brašna i šećera, najave najhladnije zime u proteklih 70 godina. Ovo vam je ukratko slika i prilika Srbije danas. Ima li vlast adekvatan odgovor na ovu krizu i zašto ne? Pogledajte u sljedećem prilogu. Sve je poskupilo. Od A do Š, sve je poskupilo. Ne možda si izdrži. Sve je otišlo. Sve je poskupilo. Ajde poskupi 5, 6 do 10, ono po 30% poskupilo. Ovako građani opisuju ekonomsku situaciju u Srbiji. Poskupljenja povezuju sa trenutnom geopolitičkom situacijom u svetu i ratom u Ukrajini koji je ukinuo oporavak svetske privrede od pandemije koronavirusa. Stručnjaci navode da se odnos Rusije i Ukrajine prelama i na Srbiju, kao i na sve zemlje u svetu. Moramo da imamo u vidu da građani Srbije dobro pamte, nažalost, i 90. pa i ovu krizu 2008. godine. Prema prognozama ekonomista, ovo će biti isto jedna teška godina. Dakle, i mala deca sada već pričaju o inflaciji. Svima je jasno da ova inflacija nije verovatno ovih 10 zvaničnih odsto, već je mnogo veća. Cene hrane, dakle ono što svi kupujemo, porasle su daleko više, 20, 30, 40 pa i 50%. A sve zato što je došlo do poremećaja najprve u ceni energenata, osnovnih sirovina i onda vam se to posledično prenelo na cene svih ostalih proizvoda koje svi svaki dan kupujemo. U ekonomskom smislu odmah smo osjetili sankcije koje je Evropska unija uvela Rusiji. To je otežalo poslovanje i puteve, robe i usluga koje idu iz Srbije ka tom tržištu. Kao što ste već verovatno čuli, gotovo da nema industrije koja ne ističe da je naglo poskupeo repromaterijal, koji je već poskupeo zbog COVID-a, a sada je to još i skuplje. Građani se suočavaju i sa visokim cenama osnovnih životnih namirnica. U strahu od nestašice i dodatnih poskupljenja, rafovi sa šećerom u marketima i prodavnicama su često prazni. Razlog je nestabilna situacija i onda se ljudi plaše da neće biti ovoga ili onoga i kupuju više nego što im treba, pa se javljaju i nestašice i cene. Videli ste sa šećerom kako je bilo. Prvo je bilo veliko pakovanje skuplje od malog pakovanja, zato što malo nisu mogli da podignu cenu, a na ovo su mogli jer im je dozvoljeno bilo. Šećer 100 dinara, hleba 100 dinara, mleko 100 dinara. Šta da vam kažem, zaista je mnogo poskupljenje, troškovi također su mnogo skočili i teško je
sve je poskupelo, pa onda je bilo ima ulja, ima šećera, ja odem u prodavnicu, ja ne koristim šećer. Znači, nego ajde da imam kući za rezervu, dođeš, nema ni to kilo, nema ni kocke, nema ništa. Međutim, ima i onih koji kažu da je situacija sada pogodnija nego pre nekoliko meseci. Lažu da nema šećer. Ja kad god odem, ja uzmem šećer. Građani su sigurno uplašeni i taj strah smo videli u onim danima kada niste imali osnovne životne namirnice na policama. Tek nedavno se pojavio recimo šećer u beogradskim marketima, pa jedno vreme nije bilo ulja, na sreću bilo je brašna. Nažalost, svojim nepromišljenim, brzopletim ekonomskim odlukama vlada, verovatno u želji da uvede neki red ili već šta je motiv, zapravo napravi haos i zabranom izvoza i određivanjem cene, ona zapravo težava poslovanje kompanijama, što vam se onda posledično preliva na rafove. Ta roba odjednom postaje deficitarna, iako je Srbija poznata kao veliki proizvođač hrane. Poznata je i kao uvoznik energenata, na šta direktno utiče rat u Ukrajini i sankcije koje zemlje Evropske unije uvode Rusiji. Dodatni problem pravi i to što poskupljuje drvo i pelet. Direktor firme Koponik kaže da je potražnja veća jer ljudi žele da se obezbede zbog krize. Prošlu godine su porasle od oktobra, novembra meseca sa današnjim danom 70%. Bio je u prodaju, u maloprodaju bio 200 evra, sad je 340 sa tendencijom rasta. Bojim se da građane Srbije čeka jedna dosta neprijatna zima i mislim da ljudi to već sami znaju zato što je potražnja za recimo drvetom za loženje i peletom krenulo mnogo ranije nego inače, zato što ljudi intuitivno i mimo predsjednika i propagande koje se vodi na paradržavnim provladinim kanalima koji serviraju ljudima probrane činjenice koje odgovaraju vladi Srbije, ljudi intuitivno osjećaju da možda sledi neka nestašica, da će cene biti još veće i već sada, odnosno već i u maju, dakle mnogo ranije nego što inače ljudi kreću sa kupovinom drveta, stvorila se jedna ozbiljna i tražnja i nestašica. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić predviđa da će predstojeća zima biti najgora u poslednjih 70 godina, a evo kako se građani pripremaju za hladne dane. Pa ja sam sticajem okolnosti uzeo neku količinu drveta i onda sad ovo ne žurim, pa kad budem u prilici opet, kad mi se čini da je povoljno, ću da uzim još malo i to je to. Jel ste se spremili za zimu? Pa krećemo, ali mi sami spremamo drva, pošto smo sa sela i onda to ide postepeno. Kad imamo vremena, onda dovezemo kući, ali onda moramo da kupujemo. Za one koji se greju preko toplane, situacija je neizvesna. Iz tog preduzeća kažu da trenutno ne znaju da li će grejanje poskupeti, jer se početna cena za nastupajuću sezonu utvrđuje u septembru na osnovu cene energenata. U ovom trenutku kažu da ne postoji opasnost za prekid snabdevanja, ali... Rizik nastaje u slučaju eskalacije geopolitičke situacije i eventualnog dodatnog uvođenja sankcija Rusiji, koje bi eventualno pogodile i snabdevanje gasom. Ovde ne mislim na sankcije Srbije prema Rusiji, već na sankcije koje bi eventualno uvele države Evropske unije, preko čije teritorije gasovodima gas dolazi do nas. Srbija se našla u jednoj nezavidnoj situaciji da u vreme jako skupih energenata na svetskim berzama nema ugalj i struju za svoje potrebe i od jedne zemlje izvoznice struje došli smo do toga da Srbija mora da kupuje ugalj i da za te namene troši ozbiljne sume novca. Kada je hrana u pitanju, Srbija ima dovoljno namirnica za sopstvene potrebe, smatra novinarka Nove ekonomije Ivana Pavlović, pa ističe da je ovo sada prilika da se pozicionira i ponudi svetu svoje ključne resurse. Što se tiče toga, izdržat ćemo.
Meni je najzanimljivije ovde bila ova anketa i ovaj gospodin koji kaže da svaki put kad vidi šećer u prodavnici, on kupi šećer i u isto vreme mu nije jasno zašto postoje ljudi koji lažu da nema šećera nigde. Znači, tu se krije neka ekonomska teorija, nisam siguran sad da li je to Milton ili ovaj, kako se zove drugi, Keynes, ili da li je to komunizam ili kapitalizam. Nisam ni siguran gde bi se ovaj gospodin najbolje snašao, da li u komunizmu ili kapitalizmu, možda je najbolje zato što živi u ovom sad sistemu koji mi imamo, koji nije ni jedno ni drugo, nego je nešto gde ovaj gospodin najbolje pliva. Ljudi u Srbiji se već godinama izgleda vode onom izrekom znam za jadac i to se ne odnosi samo na neke regularne međuljudske odnose, već se ogleda i u tome kakav je njihov odnos prema vlasti. Takav najsvežiji primer imamo kada je naš predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao da će biti svega, pa su sutradan rafovi sa šećerom i brašnom bili apsolutno prazni. Nekako se čini da narod jednostavno očekuje da bude prevaren. I to predstavlja veliki problem posebno u ovakvim krizama koje su sada i koje će tek doći, zato što imamo jedno apsolutno nepoverenje građana i nekako deluje da ćemo na kraju dana biti prepušteni svi sami sebi. Srbija uvek voli da je nekako posebna, tako da smo mi i u ovoj sada krizi rata u Ukrajini izabrali da imamo jednu specijalnu strategiju, tako da nekako pokušavamo da se umilimo i Evropi i Rusiji. Samo što na kraju može da ispadne da će da se na nas naljute i Evropa i Rusija i onda ne znam šta ćemo. Ali mi smo bili spremni da preduzmemo taj rizik jer imamo iskustvo kao što smo čuli iz 90-ih i eto, preživjeli smo, ništa nam se nije desilo skoro, ali i dalje smo tu. I nekako smo uvek spremni da rizikujemo, znači stavljamo sve na crveno, i šećer, i drva, i struju, i ulje, i brašno, i ajde, nek ide život. Narod u Bosni i Hercegovini, nažalost, dobro zna kakve krize i nesreće može doneti jedan rat. Ono sa čime se danas suočavaju jeste rat koji uopšte nije na njihovoj teritoriji, a posledice tog rata ipak osjećaju. Kriza se nastavlja nakon pandemijskog udara na život u svim sferama uslijedio je novi iz pravca istočne Evrope. Ruska invazija na Ukrajinu promijenila je geopolitičke prilike cijene roba i energenata na tržištu, ali i dokazala podijeljenost BiH društva. Dogovora o kvalifikaciji rusko-ukrajinskog sukoba kao ni o uvođenju sankcija nema. Ono što je ispod radara BiH javnosti ostalo nezvanično, ozvaničio je ruski predsjednik Vladimir Putin. Nažalost, u trenutnim okolnostima imamo određene poteškoće sa Bosnom i Hercegovinom povezane sa odlukom da se pridruži sankcijama. Međutim, uprkos svim poteškoćama, odnosi se nastavljaju i dodatno će se razvijati. Po cijenama goriva prednjačimo u regionu. Izdvajanja za prehranu dostižu rekorde. Za potrošačku korpu odavno nisu dovoljne ni dvije prosječne plate. Nema naznaka da će se situacija stabilizirati. Najugroženijim će pomoć biti pružena kroz socijalne programe, ohrabruju iz federalne vlade, a ne pristupačnije cijene. Mi bismo, sufinansirajući hljeb, znači omogućili bogatim da kupuju još jeftinije hljeb. A to nema potrebe. Mi ne želimo graditi tako društvo. To nije socijalna jednakost. Cijene divljaju, a potrošači, čini se, i ne reaguju. Institucija ombudsmana za zaštitu potrošača u BiH u razdoblju od proteklih 30 mjeseci zaprimila je ukupno više od 2200 različitih žalbi potrošača. Iznenađujuće mali broj žalbi ispod 30 odnosile su se na žalbe vezane za rast cijena, promjene cijena roba i usluga u dućanima robe široke potrošnje i benzinskih crpki. Ovisimo o uvozu, nemamo nafte ni gasa, ani rezervi. Samo dobro volju i nadu da ćemo osigurati četvrtinu zaliha gasa i goriva, ali ne ubrzo. Propisi Evropske unije govore da jednu četvrtinu svake strateške robe treba imati u rezervama. To za nas znači da imamo 200-250 miliona litara nafte i 45 normnih kubnih metara plina. U kladnju bismo odmah gradili, znači imamo novac raspoloživ, na BH gasu gradili bi skladište gasa koji dolazi tako iz Rusije, znači određenu količinu, a u OTF-u bismo ukapljeni plin. Sve se može završiti za 2 godine.
Ne osjetimo baš da se radi na nekom alternativnom eventualno snabdjevanju ili alternativnim pravcima snabdjevanja ili alternativnim izvorima energije u kratkom roku. Teško da možemo očekivati da možemo kompenzirati to sa nekim drugim energentom u relativno kratkom vremenu. Recimo, ako se zakasni, teško da se može više uhvatiti neki voz. Strahujući da li će imati grijanje, mnogi su se počeli spremati za narednu zimu, dok kalendarski ni proljeće nije bilo blizu. Obzirom da su današnje cijene drastično porasle, u odnosu na prošlu godinu negdje oko 40% su drva poskupila, tako i ostali energenti koji prate. I ja sam pokušao jedan dio drva kupiti sad u prvom dijelu, tako da me ne bi zakačila novo poskupljenje, jer mi očekujemo, niko ne može na isporici zanično reći koliko će to koštati. Velika potražnja u BiH uzrokovala je nestašicu čvrstih goriva, a cijena peleta u prvoj polovini godine bila je dvostruko viša u odnosu na prethodnu zbog velike potražnje na stranom tržištu. Zato su vlasti pribjegle zabrani izvoza. Razlog za tu nestašicu je zato što je na evropskom tržištu izuzeta ogromna količina ogrijeva, kako peleta, iscijepanog drveta, tako i briketa, koju je evropsko tržište ranije uvozilo iz Ukrajine i Rusije. Bilježimo i dalje porast cijena, iako je država učinila određene mjere, poput zabrane izvoza, da taj rast cijena zaustavi, nećemo moći izvoziti. Svakako da će ta situacija utjecati na naše prihode. Ne rastu cijene samo energenata, nego i građevinskog materijala. Generalno se može podest pod neki 70% na prosjek, znači, rasta cijena u građevinskom materijalu. I prošle godine se već osjetili utjecaj rasta te cijene na cijenu stambenih, odnosno novogradnje, odnosno gradnje, jel, generalno. Cijena kvadrata je od prošle godine u značajnom porastu, pogotovo u većim gradskim centrima. Prosječna cijena kvadrata novogradnje početkom ove godine iznosila je blizu 2250 maraka, u elitnijim naseljima dvostruko pa i više. Cijene u zadnje vrijeme, eskalacijom ovog rata u Ukrajini, nakon i pandemije koja je bila prije toga, jednostavno možemo reći divljaju. Nešto što je danas važi do 3, to više nešto što je 15 sati, već u 16 je druga cijena. Tako da i ponude, neke ozbiljnije ponude kad tražiš za nešto, one maksimalno mogu da idu na 20 neka 4 sata. Svi ti kažu ova ponuda važi do sutra, do podne. Dolazi do promjene samog investicije u jedan određeni kvadrat ili u čitav objekat, gdje ne možete cijenu koju ste odredili prije godinu dana da jednostavno se uklopite u taj dio, a onda kad je u pitanju materijal kojeg je nestašica, onda te dovodi u stanje da možda kasnite u nekom dijelu izvođenje radova prema svojim kupcima, da nećete ispoštovati rokove. Dogovore se poslovi, Agencija za javne nabavke, Zakonom o javnim nabavkama praktično definisana nekakva fiksna cijena, ugovore se poslovi, dođe do ovih enormnih poskupljenja i firme ulaze u nekakve, da kažem, ogromne probleme kako na koji način da prevaziđu te sve poteškoće, jer ih to praktično dovodi u nekakvu propast. Sve ovo ne smanjuje potražnju za nekretninama. Stanovi se rasprodaju prije početka gradnje, a ulaganje u stambene kvadrate postalo je način štednje. Ljudi koji su kreditno sposobni imaju rezon da uzmu kredit i da kupe nekretninu, jer je to jedini, to je pouzdan način da zaštitite svoju imovinu koja je u novčanoj formi. Znači da je pretvorite u nekretninu. Ljudi koji su u dijaspori, naši ljudi koji imaju motiv da kupe ovdje, da ulože zapravo taj svoj novac, a ovdje im je mnogo to prihvatljivije, i zapravo mislim da je to jedna, da je to razlog. Novca prikupljenog od poreza ima, ali ne i za stanovništvo. Kriza uzrokovana nestašicom energenata i hrane nameće pitanje da li će zima biti hladnija ili gladnija. O zagađenju zbog korištenja fosilnih goriva ne priča se kao ranije, jer su prioriteti silom prilika promijenjeni.
lakše ljudi stariji podnose glad i neimaštinju nego hladnoću. Obavezno se moraju grijati i održavati zdravlje, a složit će se većina njih da danas pojede jednu kiflu, jedan obrok da pojede i zadovolji se sa tim. A već pomalo tradicionalno u predsjedništvu Bosne i Hercegovine ne mogu da se dogovore ni oko osnovnih stvari, a kamoli oko rata u Ukrajini, uvođenju sankcija Rusiji i sličnim stvarima. Otprilike kao onaj basni od dva jarca na brvnu, s tim što ovdje imamo tri jarca. Međutim, Bosna nije da nije pominjena ovih dana u svetu, pominje je dosta lidera svetskih, pa je tako i Putin pomenuo Bosnu i rekaši da baš sa njom ima neki problema. Samo se nadam da taj problem neće da reši kako ga rešava u Ukrajini. Čuli smo premijera federacije koji je dao jednu zanimljivu izjavu da država ne želi da sufinansira cenu hleba kako ne bi bogati kupovali taj hleb po još jeftinijim cenama. I sad to je dosta zanimljiva izjava jer on verovatno nema u vidu da bogati ne kupuju taj hleb koji bi trebalo sufinansirati. Pretpostavljam da je neki od najjeftinijih hlebova u pitanju. Ali sa druge strane, ovo možda i nije loš model da država prestane da daje pare za bilo šta. Recimo, nećemo više da finansiramo zdravstvo jer lečit će se bogati. Zašto bismo davali novac za školstvo jer jeftino će se bogati obrazovati? Prilično dobar model. Videli smo da su političari u Bosni došli na sjajnu i inovativnu ideju da tokom leta razmisle o pravljanju skladišta energenata za predstojeću zimu, što je rezultiralo time da građani sami počnu da skupljaju drva za ogrev, pelet i slične stvari, kao recimo mravi, onaj basni, a političari se tu ponašaju kao cvrčci. Međutim, u ovoj basni cvrčci ipak bolje prođu nego mravi. Kao da kriza izazvana koronavirusom nije bila dovoljna, građani Severne Makedonije se suočavaju sa jednom od najvećih inflacija u posljednjih nekoliko decenija. Koje je rješenje ovog problema i zašto ono nije ni na pomolu, pogledajte u narednim minutima. На почетокот на 2020 година, рафтовите се испразнија заради кризата предизвикана од пандемијата COVID-19. Карантинот затвори многу фабрики, многу луѓе ги загубија работните места. Прекинати линии на снабдување, отежната трговија и бескомпромисна трка на државите за основни прехранбени продукти. Две години подоцна, кога се назира крај на COVID-кризата, почна нова криза. Во февруари 2022 Русија изврши агресија врз Украина. Двете земји се најголеми извозници на жито, сончогледово масло, но и на енергенци. Скоро половина година беснеја војната во Украина. Сите ужаси на човештвото може да се видат таму. Убиства, раселени лица, заложници, заробеници. Сите злодела на едно место. Северна Македонија не трпи директни последици. И пред кризата земјата немаше голема размена со Русија и Украина, но индиректните последици се енормни. Влијанието на војната во Украина, нормално се покажа врз целиот свет, не е само кај нас во Македонија, но се осетне, се почувствува и кај нас, може би не со тие размени како што е, да речеме, во Европа, која што според прво, мислам, најмногу ќе биде оштетена Украина, потоа ќе биде Европа, а ние како дел од Европа некаде као на крај брановите, силните ќе удрат на средина, ние сме на периферијата и ќе удрат и кај нас, но со оглед тоа што дека сме мала држава и кај нас ќе се осети тоа што таму се случува. Не очекувам јас големи пореметувања на пазарот, може би ќе има пореметувања во поглед на зголемувањето на цените. За само една година основните производи скокнаа 2 до 3 пати. Недостатокот на енергенци, неизвестноста на светските берзи, недостатокот на жито и сончоглед кој ги даваше Украина како најголема житница во Европа, наголемо се осетија.
ова многу го погоди стандардот на населението. Инфлацијата во Македонија конкретно, сега во мај, последната бројка, е дека таа изнесува околу 12%, поточно 11,9%. И таа инфлација е движена пред се од цената на храната, која што е поскапена 17%, и цената на нафтените деривати, односно горивата, која што е повисока за 24% во однос на истиот период лани. Инфлацијата во Македонија е едно од највисоките во регионот. Босна, Црна Гора имат слична стапка на инфлација како Македонија, околу 12-13%, додека Србија има пониска инфлација, 10,4%, што е значајна разлика, и Албанија има најниска инфлација во регионот, околу 7%. Причината зошто инфлацијата во Македонија, да кажеме, повисока од толку во Србија или во Албанија, е тоа што во Македонија владата не презеде никакви мерки за да ги контролира цените, односно презема некои мерки на почетокот, ама ги укина. Помош на граѓаните најавија од владата. Министерството за економија веќе ги ограничи маржите. Министерот Крешник Бектиши во изјава за Телма вели дека мерката дала резултати. Но за Јовановиќ, овие мерки се недоволни за да се заштитат граѓаните од сиромаштија. За разлика од Србија, која што ги држи замрзнати цените на храните, на храната, уште од ноември минатата година, и затоа инфлацијата успеа да ја контролира, и Албанија, која што исто така има така наречени одбори за контрола на цените, кои што се среќаваат не знам еднаш месечно, еднаш неделно, не знам точно колку, и ги одредуваат цените на главните производи. Значи се покажува дека земјите кои што ги контролираат цените, односно преземат мерки за контрола на цени, односно фиксирање на цените, имаат пониска инфлација, и грешката, првата грешка што ја направи македонската влада е што ги укина сите овие мерки, тоа предизвика инфлацијата да скокне. Исто така многу е важно да се свати дека инфлацијата не ги погаѓа сите исто, туку инфлацијата обично ги погаѓа посиромашните повеќе отколку побогатите. Зошто е тоа така? Затоа што во Македонија најсиромашните 10% од населението трошат 80% од својот буџет, од парите што ги имаат, на храна. А кажав претходно дека храната е она што ја движи оваа инфлација. Најбогатите 10% од луѓето трошат помалку од 20% од својот буџет на храна. Од друга страна, инфлацијата расте со огромна брзина, а познавачите на состојбите не се многу оптимисти дека војната во Украина ќе заврши наскоро. Мислам дека треба да се подготвиме за бидејќи војната ќе продолжи, треба да се подготвиме сериозно, да пристапиме ако треба некаква стратегија да се подготви за да може да се надминат проблемите со кои што се очекуваме. Ти не знаеме ние, има најави можеби дека војната ќе се прошири, значи не знаеме како се ќе заврши. Според Државниот завод за статистика, во април 2022 година цените се покачени за 22% во однос на истиот месец минатата година. Од друга страна, просечната нето плата исплатена во март 2022 година изнесува 31.080 денари или околу 500 евра и порастала за околу 15% во споредба со минатата година. Но статистиките покажуваат дека 35% од вработените се пријавени на минимална плата која изнесува 18.000 денари или само 300 евра. Експертите велат дека реалната просечна плата во земјава е околу 350 евра. Дека овие средства не се доволни за поврзување на почетокот со крајот на месецот покажува и синдикалната кошница. Ако во март 2021 година таа изнесувала околу 33.000 денари или 550 евра, истиот месец оваа година е околу 37.000 или околу 620 евра. Ваквиот пораст на цените на основните прехранбени производи, кој е несразмерно со порастот на платите, придонесува кон зголемување на сиромаштијата во земјата. Антикризните мерки успеаа да го ублажат ударот од кризата, но долгорочно нема да може да функционираат. Северна Македонија има една од највеќих инфлација у региону, а влада е одлучила да тај проблем реши тако што ќе
pribeći metodi, ignorisat ćemo to, pa na kraju će to i nestati. Za razliku od recimo Albanije, čiji se odbor za kontrolu cena redovno sastaje, u Severnoj Makedoniji su odlučili da to bude dosta opuštenije. Po principu čućemo se jedan dan od nedelje, pa ćemo vidjeti šta i kako sa cenama, a u ostalom nemojte nas da krivite, vidite da je rat u Ukrajini, vidite tamo sa njima. Situacija je već bila dovoljno teška za vreme koronavirusa i taman je ta kriza počela nekako da jenjava i da se primiruje kada eto ti druge krize, rat u Ukrajini i nastavak teške situacije. To je ono što kažu, nesreća nikad ne dolazi sama. Ja se samo brinem kad se završi i ova kriza, šta je sledeće? Najezd skakavaca, potop. Čuli smo da siromašni troše čak 80% kućnog budžeta na hranu, dok ovi bogati troše samo 20% kućnog budžeta na hranu, što govori da siromašni negde greše, odnosno da je rešenje da se ugledaju na bogate. I takođe ne treba da budu previše nezahvalni zbog plata, jer zvanična statistika kaže da je njihova plata mnogo veća od one koju realno imaju, što znači da je sve u percepciji. Živimo danas u jednom tako povezanom svetu da nešto što se desi na skroz drugom kraju sveta može da utiče i na nas koji živimo ovde u regionu, pa tako vidimo da nešto što se dešava skroz na drugom kraju sveta utiče i na građane u Makedoniji. Sad, naravno, globalizacija ima i svojih dobrih strana. Naprimjer, ne znam, u Americi kad neko izmisli Netflix, posle nekog vremena Netflix dođe i ovde kod nas u regionu, u Kini, kad neko izmisli neki dobar mobilni i napravi ga, posle nekog vremena taj dobar mobilni dođe i ovde kod nas. Na tim stvarima ja sam realno zahvalan, nikad ne bih umeo sam da napravim ni Netflix, ni mobilni telefon, tako da to je super. Ali isto tako voleo bih kada ne bi loše stvari koje se dese negde drugde dolazile do nas, nego samo ove dobre. Tako da ako bismo mogli nekako selektivno da imamo tu globalizaciju, to bi bilo najbolje, ali za sada izgleda da to nam je što nam je. I u regularnim uslovima građani Kosova imaju ogromne probleme sa životnim standardom, a kriza uslovljena ratom u Ukrajini je samo još pogoršala probleme. Kako se nose građani sa time i može li vlast da odgovori na ove izazove, pogledajte u sledećem prilogu. Pa kush e dimë mirë plagën e dhimbjen e luftës se sa Kosova. 23 vite pas mizurive të luftës dhe me plagët e krimeve ende të hapura, Kosova u bostre për disa emigrant të luftës. Prishtina si kryeqendër e Kosovës mirëpriti ata duke mundësuar banimin dhe punën këtu. Qeveria Kosovës ndau 150.000 euro për strehimin e 20 gazetarve nga Ukraina, ndërsa është dotuar që të ofroj strehim për rreth 5.000 refugjat Ukrajinas. Një nga gazetaret e cila ka gjetur strehë në Kosovë është edhe Darja Mesharjakova, e cila ka rrëfyer momentin e marrjes së lajmit për fillimin e bombardimeve ruse në atë dhjetorin e saj. I was at home in Kyiv and I didn't sleep all night because many sources reported that Russia would attack us on that night and I didn't sleep all night and I was watching all news and everything that was coming from media and at around 4 a.m. I saw the speech of Putin who declared war on Ukraine. Ajo tutje ka folur edhe për ardhjen në Kosovë dhe mikpritjen që është bërë këtu, duke shtuar se çdo herë ka pëlqyer jetesa në Kosovë, që tashmë është bërë shtëpia e saj e dytë. I'm very connected to this region and I always wanted to live here and any time I came here I was just a tourist and I also collected stories about the war in Kosovo, so I thought that finally this is a great opportunity for me to live here in Pristina longer than 1 or 2 weeks and now I'm very welcomed here and I want to thank the government of Kosovo because they gave this opportunity for us. Agresioni rus në Ukrainë ka vënë në pikpyetje dhe aspektin e stabilitetit të sigurisë në rajon. Njohës të sigurisë thonë se situata në Ukrainë, përveç që ka ndikuar në sigurinë e rajonit, ka ndikuar edhe në sigurinë e furnizimit ushqimor. Nureddin Bishi, njohës i kësaj fushë, ka vlerësuar se Bosnia-Hercegovina, por edhe Kosova janë ndër vendet më të rrezikuara në rajon pas agresionit rus. So adresimet kërstimeve nga inteligjenca ruse, po edhe edhe nga misia punëve thjashme, në kuj me Lavrovin, po edhe vetë Putini që shpesh herë po e përmenë Kosovën, pra si
ме баразуе инвадиме на, на кто дю републикат Русе, Украина се про на Донбасе, покрион ние тенсион 3 еле на, на Косов, куптим асой сикурен дјел Србин пър ме нис ни тенсион apo adresim me qenë zhvendosjes dhe mendjes nga von furbetijat në Ukrajin. E pak dit pas fillimit të agresionit rus në Ukrajin, Komisioni Pavarur i Medjave ka marrë vendim që të ndaloj transmitimin e kanaleve ruse në Kosovë me qëllim të ndalimit të propagandës. Zëvendësuesi kryeshefi të KPM-s Faruk Rexhaj ka thënë që ky institucion ka marrë vendim i cili është i përkohshëm, gjë që sipas Rexhajt është respektuar pothuajse nga 100% të gjithë operatorëve. E ka shtuar se në momentin që vlerësojnë se nuk ka propagandë, atëherë kanalet ruse do të rikthehen në transmitim. Nëse operatorët e shpëndarjes nuk i bindet vendimeve të KPM-s, atëherë merren masa ndaj operatorëve të shpëndarjes, jo ndaj kanaleve, sepse ato vinë nga jashtë dhe rrethëmisht na nuk kemi të drejtë ligjore të sankcionojmë, pasi që kanalet ruse, të cilat janë pezullu, nuk janë të licencuara në Kosovë, ato vinë nga vende tjera të licencuara mirëpo bartë nëpërmes operatorëve të shpëndarjes. Në këtë rast, më thonë operatorët ju kanë bindë vendimit të KPM-s dhe nuk ka pas nevojë që të merren në hapa tjerë qovë gjobave apo vendimeve tjera sankcionuese ndaj gjithë operatorëve të shpëndarjes. Mendoj që kanë ndikuar jashtëzakonisht pozitivisht në gjithë spektrin medial të Kosovës. Jemi kursytojmë nga disa propaganda cilat kanë ndikuar negativisht në shoqërinë tonë. Nga KPM-ja kanë thënë që ky vendim do të vazhdoj të jetë në fuqi deri në ndërprerjen e luftës ose qetësimin e situatës. Më së shumti, Kosova ka pësuar në aspektin ekonomik, me që ka produkte shërbime të ndryshme që kanë përjetuar inflacion. Njohës të ekonomistë kanë thënë se lufta në Ukrainë ka dëmtuar zinxhirin e furnizimit në të gjithë globin, si dhe ka shkaktuar val të ri të inflacionit. Ngritje të tillë të çmimeve në nivelin 12.5% siç e kemi patur në muajin maj, nuk kemi patur asnjëherë në historinë e shtetit të Kosovës dhe padyshim ky është inflacioni më i lartë të cilin e kemi përballuar siç është rritë dhe padyshim që është na krijuar vështirësi si asnjëherë më parë për shkak që situata sociale shihet edhe mund të vrejet që është në vazhdimësi duke u keqësuar për shkak të varfërisë e cila vjen si pasojë e zhvlerësimit të parasë që është automatike si konsekuencë e inflacionit. Ekonomisti Erton Bega ka shtuar se ngritja e çmimeve në produkte esenciale po përballohet vështirë, duke dëmtuar mirëqenien socioekonomike të qytetarëve. Dërisa sipas tij Kosova nuk ka qenë e përgatitur për t'u ballafaquar me këtë krizë. Andaj Bega thotë që qeveria duhet të marrë masa për luftimin e inflacionit. Qëndrim të njëjtë ndajnë edhe qytetarët, sidomos për rritjen e çmimeve të derivateve, të cilat janë ndër produktet me inflacionin më të lartë gjatë kësaj periudhe. Ështirë është jo për mua, po për krejt, njëjtë është. Ështirë, po pa e lesë kjerën s'po kiqare, pikën ato obligime familjare, në ato në këtonë, do me thonë, po duhet më gjithë, deshte s'deshte. Po thënë krizë krejt botën, edhe na për i përbalojmë që është mujnë, po nuk është veç nafta, po janë shumë sene. E pa përbalojshme. Kush e ka dikan jashtë, a i mundet me përbalu. A për qëtu në Kosovë, që së është pa punë, shtirë. Ndërka që njohës të marrëdhënieve ndërkombëtare vlerësojnë se do të ndryshojnë raportet midis Kosovës e Ukrainës, pas përfundimit të kësaj gjendje. Si pas profesorit universitar Dritru Arifi, raportet mes të dyja shteteve do të shkojnë drejt përmirësimit, pasi Kosova është rështuar në anën e duhur, duke bërë që Ukraina të ndryshoj qëndrim ndaj Kosovës. Arifi ka thënë që vendi ka dëshmuar për krajen ndaj Ukrainës me mbështetjen politike, strehimin e gazetarve ukrainas e po ashtu me sanksionet e ndërmarra ndaj oligarkëve rus. Po dhe besoj që edhe Ukraina do ta ndryshojë një qëndrim për Kosovën, pikërisht për shkak të kësaj mbështetje. Kosova nuk është i pasur në aspektin ekonomik apo ushtarak, por në atë aspektin human dhe si më thënë suportues që ka dhënë për Ukrainën, për kauzën e Ukrainës, për mbrojtjen e Ukrainës kundër agresionit rus, atëherë besoj edhe me strehimin e gazetarëve, po ashtu aq sa kemi pasur mundësi, kemi treguar dhe jemi përkushtuar që të ndodh një, si më thënë, një rikthim pozitiv i Kosovës, jo vetëm në Ukrainë, por edhe në Bashkimin Evropian, që Republika e Kosovës është gjithmonë e rreshtuar krahasjivlerave të botës demokratike perëndimore.
Më shumë se 7 milion ukrajinas u zhvendosën brenda vendit për shkak të luftës. Derisa më shumë se 6 milion refugjat janë larguar nga Ukraina për në vendet e tjera të botës. E numri civilve të vrarë për gjatë 4 muajve të periudhës e luftës ka rritur mbi 5.000, në mesin e tyre edhe fëmijë. Iako vidimo da vlast kao po običaju nije bila spremna na neku krizu, običan narod izgleda da jeste. I to ne čudi zato što narod sa Kosova već 20 i kusur godina živi u nekom obliku krize. Ono što je takođe ovde zanimljivo jeste da ne samo da se običan narod snalazi, već je spreman i da pruži pomoć ljudima koji dolaze iz Ukrajine, novinarima i običnim građanima. Tako da još jednom na ovom primjeru možemo da vidimo da možda ne možemo da se oslonimo na vlast, ali sigurno da uvek možemo da očekujemo da će ljudska solidarnost da bude na delu. Čuli smo da su vlasti u Prištini potpuno nespremno dočekale inflaciju, poskupljenje hrane i energenata i sad imamo situaciju da je Evropa, odnosno evropski narodi su ujedinjeni u tim nekim problemima kao što su inflacija i nestašice, ali sa druge strane mi smo pored toga ujedinjeni ovde u regionu i u tome da imamo vlasti koje su potpuno nespremne za bilo kakvu ozbiljnu situaciju. Izgleda da su zaboravili onu krilaticu živimo kao da će 100 godina biti mir, spremimo se kao da će sutra biti rat, odnosno oni su usvojili samo prvi deo te rečenice. Iako neki u teoriji vide razvojnu šansu u vremenima krize, u praksi narod sve teže i teže živi. Ovo je priča koja nam dolazi iz Crne Gore. Ruska invazija na Ukrajinu poremetila je čitav svijet, koji je zapljusnuo talas izbjeglica, inflacije, nestašice hrane i energenata. Baš kao i tokom pandemije COVID-19, pokazalo se da izolovanih sistema nema, pa su i građani Crne Gore osjetili krizu najpre kroz rekordno visoke cijene goriva, koje je pratilo poskupljenje osnovnih, a potom i svih drugih životnih namirnica. Skočile su i cijene usluga, drva za ogrjev i peleta, građevinskog materijala, kvadrata nekretnine. Građani ne pronalaze način da se uhvate u koštac sa cijenama koje rastu gotovo na dnevnom nivou. Nikako, sirotinski, idemo na kante, nemamo ni da radimo nigde, nema ništa, nema posla, nema, sve je skupo. Evo, evo, 80 centi sad, nema ništa, ali ima, plaćamo i stanove, decimo, četvore deci imam, sve, neće, nema ništa da se radi. Ljudi sa 300 evra ne mogu leba da kupe, a ne da kupe osnovna stvar, gdje su ljekovi, gdje su doktori, gdje je što, ništa drugo, ja samo pomogu, evo, ja sam iz Belgije stvarno, ali vidim, da je skuplje nego u Belgiji. Zar je to moguće? Moguće, 100%. To te ja garantim. To se moglo kupiti pretpostavka za 34, ja sam danas karticu platila 64. Ali neke ja da ja imam penziju, šta rade ovi sa malim penzijama, ne znam. I kupujem po diskontnim cijenama i isključivo gledam što jeftinije proizvode. Miramo, mi koji smo bili neke srednje staležne, stali smo, sad smo mi na ivici egzistencije, a ovi drugi umirovjenici. Ruska vojna invazija na Ukrajinu značajno je poljuljala evropsku ekonomiju. Zbog toga se snažan ekonomski potres osjetio i na uvozno zavisnu Crnu Goru. Ako bi upoređivali neke proizvode koje smo kupovali prošle godine i danas, vidimo da su neki proizvode otišli čak i 30, 50 i mnogo više posto. Što se tiče Crne Gore, ja mislim da neće biti nedostatka hrane jer smo mi i ostalih proizvoda, jer smo mi malo tržište i generalno ovako mala tržište ne bi trebala da dožive neke velike poremećaje na tržištu da nemamo određenih proizvoda, ali možemo očekivati zasigurno mnogo veće cijene. Druga stvar koja može da se desi je povećanje cijene električne energije, iako od nadležnih institucija imamo saopštenje da neće doći do povećanja cijene na električne energije. I cijene nekretnina vrtoglavo rastu. Metar kvadratni stana u Podgorici, za koji je prije 2 godine bilo potrebno izdvojiti oko 1200 eura, sada staje duplo više.
Cijene građevinskih materijala su još od prošle godine počele da rastu na međunarodnom tržištu uslijed pandemije COVID-19, jer je veliki broj preduzeća zatvoren i došlo do naglog rasta cijene osnovnih materijala za građevinu. I samim tim je došlo do rasta cijena kvadrata stana. Očekuje se pad investicije iz Rusije, ali šta se desilo u Crnoj Gori? Veliki broj ruskih državljana, ali i ukrajinskih državljana početkom godine kada je počeo rat, je kupio dosta nekretnina kod nas. Tako da negdje početkom ove godine imamo veliki rast tih direktnih investicija, ali u nekretnine. Uniji slobodnih sindikata smatraju da bi donosioci odluka, umjesto prikupljanja političkih poena za izbore, trebalo da se okrenu rješavanju ekonomskih problema onih koji najteže plivaju kroz talas inflacije, nezaposlenima, penzionerima i primocima socijalnih davanja. Jedan dio tog inflatornog talasa bilježimo i zbog neodgovornog ponašanja pojedinih privrednih subjekata koji su se svojim maržama neosnovano ugradili nakon što je došlo do početka projekta Evropa Sat i onog skoka od 80% minimalne zarade i generalno povećanja od nekih cirka 30% svih zarada u Crnoj Gori. I da odmah kažem da nije bilo tog programa, mislim da bi posljedice bile mnogo drastičnije, a i ovako već vidimo da postoji sad stvarno velika prijetnja da ukoliko se taj inflatorni talas nastavi, ukoliko ovo potraje, a sve se najavljuje u tom pravcu, da ćemo zaista imati bukvalno jednu veoma tešku situaciju za jedan ogroman broj naših sugrađana i sugrađanki. Zbog rata u Ukrajini na udaru se našao jedan od glavnih stubova crnogorske ekonomije – turizam. Dolazi dosta Rusa koji imaju svoje stanove. Evo ja imam u komšiluku nekoliko porodica, svi su došli. Čak i novi dolaze da otvaraju biznis, obzirom da ne mogu da održe biznise u Rusiji zbog sankcija koje ne znamo koliko će trajati, možda kratko, a možda više godina, a možda i deceniju. I normalno Ukrajinci dolaze kao ljudi koji moraju da bježe iz svojih domova, da se zaštite od rata. Oni također imaju svoje stanove, sad zakupljuju stanove i naša statistika, nažalost, i njih bilježi turiste. Tako da statistika koju imamo turistička, ona nije vjerna slika turističkih tokova, jer dominantna kategorija su ne turisti, nego prognanici ili ljudi koji su došli radi biznis razloga. Ratković smatra da nam je neophodna modifikovana turistička ponuda, jer 90% sadašnje čini smještaj u privatnim ili iznajmljenim stanovima, što se, kako kaže, ne može podvesti pod turizam, već real estate biznis. I ovdje u Budvi, u Šali, nazivaju tu vrstu turizma megaturizam, a što je? Megamarket i stan. I tu ne može da se zaradi, da se dobije odgovarajući ekonomski efekat. Prema tome, mi bi trebali da napravimo, da donesemo neke strateške mjere, da se u sklopu prostornog plana čija izrada u toku zauzme odlučan stav da ne možemo da gradimo više rezidencijalne objekte. Moramo da idemo na popravljanje ponude i normalno da sredimo infrastrukturu, parking, ne znam, puteve itd. Ovo zaobilaznice, to je sve. Nažalost, bila su evropske pare obezbijeđene i čekali su 4-5 godina, čini mi se, da se napravi zaobilaznica iznad Budve. Pošto ovdje niko nije, ni vlada, ni opština išli u susret tom projektu, oni su povukli pare, tako da smo mi propustili tu šansu. Valjda smo imali važniji posao od zaobilaznice koja život znači. Za sad smo sa 8% hotelskog smještaja daleko od vodećih mediteranskih modela, čija polovina turističke ponude čine hoteli. Sa ovakvim turizmom ne možemo da idemo naprijed. Treba da vidimo kako to rade druge zemlje na Mediteranu i kako smo mi nekada radili, pošto nama prigovaraju prije 90. godine da je to bio socijalizam, mrak itd. Neka vide kako sad radi Španija, kako radi Italija, kako radi Hrvatska, kakva je njena struktura tražnje i kako su oni ipak sačuvali svoju obalu za razliku od nas. I onda moramo da te dobre modeli, te primjere dobre prakse prihvatimo. Kad se podvuče crta, jasno je da nas čeka teška jesen, ali i naredna godina. Kombinacija mjera socijalne politike i subvencioniranje privrede, tvrde stručnjaci, jedino može stabilizovati rast cijena, a samim tim i spriječiti davljanje u talasu inflacije onih koji su i do sad, kada su mjesečne izdvajanje u pitanju, jedva spajali kraj sa krajem.
sada na vladi bi trebali da budu potezi koji se odnose na socijalnu politiku. Povećanje socijalnih davanja, povećanje penzija i naravno subvencije za privredu. Jer prilikom ovako naglog rasta cijena na međunarodnom tržištu i naša privreda mora da odreaguje rastom cijena. Da bi ublažili rast cijena, mi možemo da stimulišemo, to jest da damo subvencije privredi kako bi oni održali određeni nivo cijena da ne dođe do naglog skoka. Negdje svi se bojimo krize, ali kriza za državu može da bude i prilika da se vidi gdje može Crna Gora da se pozicionira i da pomogne u ovom trenutku. Naprimjer, Crna Gora ima idealne kapacitete da u ovom trenutku razvija industriju. Jer mi upravo smo došli u ovu situaciju da su cijene porasle više nego u zemljama Evropske unije jer smo uvozno zavisni. Eto, čuli smo da možda ova kriza neće toliko pogoditi Crnu Goru baš iz razloga što su malo tržište, mala zemlja. Mi ih nekako stalno ovako iz Srbije zezamo, bar im je to bio slučaj prethodnih decenija. Zezamo ih zbog toga što su mali, kao ima vas malo, vi ste mali. I evo sad konačno neke koristi od toga, došla maca na vratanca, sad mi veliki treba da vidimo šta ćemo, jer na nas će ova kriza očigledno uticati mnogo, mnogo jače. Možda je naša šansa da se mi pravimo da smo mali, ne znam koliko će nam to uspeti, ali ja ne vidim drugi izlaz iz ove situacije. Gospodin je pričao o megaturistima koji dođu, kupe ili iznajme stan u Crnoj Gori i idu samo do megamarketa i to im je sva potrošnja. I sad, možda to ne zvuči baš najbolje, ali gora varijanta bi bila da dođu Ukrajinci i Rusi, da njih desetoro zakupi jedan apartman i da ponesu čak svoju hranu, da uopšte ne idu ni u market. Tako da, možda ti megaturisti ne deluju kao baš najbolji turisti, ali svakako su bolji od Ukrajinaca i Rusa paradajz turista. Ja nisam neki ekspert za ekonomiju i financije i često kad čujem neke stvari, situacija postane još gore. Ja sam još više zbunjen. Evo, na primjer, ova gospođa iz ankete koja kaže da su sada stvari u Belgiji skuplje nego namirnice u Crnoj Gori. Nije mi jasno kako je to moguće, jer Belgija je poznata kao jedna onako bogata zemlja. Oni su izmislili i čokoladu, i sireve, i štrumfove su izmislili između ostalog. Znači, jedna baš onako bogata zemlja i sad odjednom, kao u Crnoj Gori, je sve skuplje. A sad mi opet nije jasno da li to što je sad u Crnoj Gori sve skuplje, sad znači da je Crna Gora jača ekonomija od belgijske ekonomije. Ne znam, kao što kažem, ekonomija mi nikad neće biti jača strana. Čuli smo da je za poboljšanje turizma u Crnoj Gori potrebna i bolja infrastruktura i sad oni su imali novac Evropske unije, recimo za obilaznicu oko Budve, ali 4 ili 5 godina taj novac nije potrošen i oni su ostali bez te obilaznice. I sad tu se postavlja pitanje gde je zapelo, zašto nije potrošen novac. Mislim, ne znam, možda su razmišljali kog oblika da bude ta obilaznica, da li da bude u obliku Zeca ili, ne znam, Mila Đukanovića, ili je možda samo neko gledao da li u toj gradnji može da se završi i neka ugradnja, pa kad su videli da to nije izvodljivo, onda su odustali od obilaznice. Rekordno visoke cijene goriva, a onda prvo nestašica, potom i poskupljenje svega i na svim nivoima je ostavila neizvjesnost, strah i sjenku ekonomije 90-ih nad regionom. Koliko su rezistentni naši sistemi u zoru velikih previranja na tržištu i da li ćemo proći kroz ovu zimu bez ožiljaka u trezorima, javnoj potrošnji i udara na GDP. Ostaje da se nadamo i strepimo od istočnih vjetrova. Bila ovo prva epizoda 3. serijala regionalnog Robin Hooda. Do sljedećeg viđenja u istom terminu. Pišite nam na office@nvo35mm.com ili skinite aplikaciju e-Robin sa Google Playa ili Apple Storea i prijavite vaš problem našem timu. Neka se vaša priča čuje.